Denovi ovo Skopje predstavlja vaše podpredsedatelo na Sojuzu za fizička kultura na Jugoslavija i predsedatel na Međunarodnata Borečka federacija, drugar od Milan Ercegan. Drugar Ercegan, ako sakate da ni kažete vo ova jubilejna godina, koga го прославуваме доаѓањето на председателот Тито на чело на партијата, миначе 30 години, неговиот 85-ти роденден, кои манифестации ќе се организираат во нашата земја? Ми ове години празнуваме два јубилеја. Јубилеј 40 годишнице доласка друга Тита на чело партија и 85 години негову живота. Желби да кажем да колико е дуг животни пут, колко е дуго револуционарно дело друга Тита. Спорт е бил увек везан непоседно за друга Тита, јер е друг Тита у младости био активен спортиста. Он е био еден врстан мачевалац. Ние пропустио ни едну прилику за време приема наши спортиста, када смо му представили светски праваке, да каже да и он био рвач, а познато е колико е врстан стрелац. Поред тога, још пре рата обраќајќи се Скоју, друг Тито е рекао да е необично важно да се омладина бави физичко културом, јер е она значајна за негов физички развитат и за здравје човека. Обраќајќи се омладини, друг Тито е рекао да омладина треба пре свега да учи и да се физички развија. А врхунским спортистима е рекао да треба спорт дисци на достојну висини која одговара нашој самоуправни социјалистички Југославији. Ми ова два значајна јубилеја, која сматрамо као наш обшти југословенски празник, желимо да обележимо не манифестациону, него радо и стваралачки. Ми би желили да u okviru ta dva jubileja postavimo odgovarajuće više ciljeve koji su proklamovani u našem programu, što bi trebalo sve nas da mobiliše na veće napore da te ciljeve izvršimo. Razumljivo da je osnovni strateški cilj omasovljenje, to je jedan od prioritetnih zadataka. I niz drugih programskih zadataka koje smo postavili u našim tim deklaracijama, želimo da ove godine obeležimo od visokim rezultatima kako na unutrašnjem, tako i na spoljnom planu reprezentujući naše samoupravno socijalističko zajedništvo. No, ja bih želeo da istaknem nekoliko manifestacija koje će biti u centru pažnje naše. Prvo, to je Partizanska olimpijada u Foči. 1942. godine je održana u trenutku kada je ratni vihor i kada je besneo našom zemljom i kada je naša zemlja bila jednim delom okupirana na slobodnoj teritoriji, razvio se i sportski život. Tako je 1942. godine održana prva Partizanska olimpijada u Foči na kojoj prisustvuje drug Tito. Ove godine, maja meseca, održat će se u čast i u spomen te partizanske olimpijade i prva posleratna partizanska olimpijada na kojoj će učestvovati sve socijalističke republike i autonomne pokrajine. Druga značajna manifestacija je studentska univerzijada, jugoslovenska studentska univerzijada, koja će se održati u Kumrovcu. Treća je školska olimpijada ili školsko-sportsko takmičenje koje će se održati na Tjentištu. Pored toga, niz drugih manifestacija, kao što je bio sad nedavno Igmanski marš i kup maršala Tita, a posebno dan mladosti bit će obeležen i nosit će obeležje ovog našeg značajnog jubileja
kome se priključuje celokupna naša sportska organizacija. Znači, sportistite će dadat maksimalen pridones vo proslavata na ovije dva jubileja, a nije da se vratime svega na jedno prašenje koje je mošno aktuelno i za koje vo posledno vreme se vodat mnogo diskusiji. Stanuva zbor za novijot sistem na nadprevari. Ako sakate da ni kažete do kade je stignata работата и што е до сега сторено, што се презема за изменување на тој систем на надпревари во сите спортови? Желео би да кажам да е питање система такмичења веќе постало едно историско питање. Много година се говори о реорганизацији система такмичења и увек у нашим одлукама говорено е о неким прелазним годинама. Međutim, posle pisma druga Tita i izvršnog biroa, ovo pitanje je stavljeno kao jedan od naših prioritetnih zadataka, jer smatramo da je reorganizacija sistema takmičenja nije ni praktično ni organizacijno pitanje, već je ono jedno duboko idejno pitanje, imajući u vidu da je sistem takmičenja povukao, zapravo angažao sve naše snage koje su se skoncentrisale samo na određene grupacije i to u najvišim stepenima takmičenja, zanemarujući bazu. Tako mi danas imamo u mnogim sportima jedan hipertrofirani sistem takmičenja na nivou federacije. Manje više čak i individualni sportovi proglašavaju se kao ekipni. Imamo jedan razvijeni sistem liga. I razumljivo da su konzekvence tako razvijenog, hipertrofiranog sistema takmičenja veoma ozbiljne po vaspitanje, po orijentaciji sportista na njihovo učenje, na njihov profesionalni rad, jer su sportisti putujući širom Jugoslavije, gubeći radne dane, gubeći školske časove, bili orijentisani razumljivo na svoj klub ili na nekoga koji je njemu morao materijalno da kompenzira. Te prema tome jedno pravo, ustavno pravo da se omladina bavi fizičkom kulturom, u jedan put se pretvorilo u obavezu i svako je tražio kompenzaciju za to što se takmiči u nekom sistemu takmičenja, naravno ako je bio u savnom stepenu. Pored toga, sistem takmičenja je manifestirano dugo slabost, jer je ta profesionalizacija imala jedan dubok prodor i u masovnom sistemu takmičenja. A sve snage koje su se orijentisale da izgrađuju jedan sistem takmičenja u vrhu, zanemarili su u osnovu, zanemarili su osnovni sistem takmičenja u društvenoj bazi. Mi smo to pitanje sistema takmičenja pokrenuli i moram da kažem da ima veoma ozbiljnih otpora. Ima otpora i od sportskih organizacija, ima otpora i od funkcionera, ima od raznih društveno-političkih struktura koje u stepenu takmičenja vide i prestiž svoje sredine, svoje okoline. Međutim, ne sagledavaju se oni suštinska pitanja koje su nas navela da reorganiziramo sistem takmičenja, a to je borba za reamaterizaciju, reafirmaciju našeg sporta i približavanje sporta našem čoveku, težeći da se sistem takmičenja pre svega masovno razvije u društvenoj bazi. Mi smo juče na sastanku predsjedništva Saveza fizičke kulture Jugoslavije doneli odluku da se reorganizacija sistema takmičenja mora definitivno formulisati u vidu jednog dokumenta konkretnog do kraja maja ili početka juna, s tim da 1977-78. Godina potpuno pređe na novi reorganizirani sistem takmičenja. Znači, dočekujeme nabrzo deka će dojde do prihvaćanja na ta novata reorganizacija na sistemu na nadprevarite. А сега да се вратиме на оној спорт што веројатно најмногу го сакате, борењето. На почетокот реков дека вие сте председател на Меѓународната боречка федерација, вие сте единствен југословен што се наоѓате на чело на една светска спортска федерација. Па ако сакате да ни кажете како се чувствувате на таа позиција, така да речам? Желим да кажам да сам зарвање onako u svojoj sportskoj orijentaciji vezan možda više od 30-35 godina.
Razumljivo, radeći na afirmaciji i širenju jugoslovenskog rvanja, došlo je i do jedne odgovarajuće afirmacije jugoslovenskog rvanja na svjetskom planu, te uporedno razvijajući se sa jugoslovenskim rvanjem, razvijao sam se ja i dobio sam jednu odgovarajuću svjetsku reputaciju i poverenje sveta da budem njen predsjednik. Moj izbor za predsjednika bio je praćen jednim programom koji sam ja ponudio. Ja sam na kongresu u Minhenu ponudio jedan program koji je težio pre svega da modernizuje, da osavremeni rvanje, da od rvanja stvori jedan savremeni dinamični sport, spektakularan sport. To je bila prva tačka mog programa. Druga tačka mog programa jeste da se pruži tehnička pomoć zemljama u razvoju, smatrajući to opšte čovečanskom brigom i obavezom svih organizacija. I treći deo mog programa koji sam ponudio u kongresu bio je demokratizacija Međunarodne federacije. Vi na neki način ste i osnovopoložnik na slobodno to borenje vo našata zemlja. U 1959. godina predloživte tokmu vo Македонија да се развива овој стил. Како се роди таа идеја, кајва, што беше поводот токму да го одберете овој регион и да почувствувате дека на овој терен има момчиња кои за година две ќе можат да постигнат резултати во слободното борење? Ја не знам кој е фактор био пресудан да ja se orijentišem upravo na Socijalističku republiku Makedoniju, da kao predsjednik Hrvatske federacije Jugoslavije insistiram da Makedonija prihvati slobodni stil. Bilo je to i pre 59. godine, u nekoliko navrata sam pokušavao, nisam uspevao sve dok nisam našao jedan broj saradnika koji su mi pomogli da tu ideju realizujem. Verujem da su duboki koreni rvanja koji žive u narodu. Rvanja kao najstarijeg sporta sveta i koji animira već i malo decu da u igri rvu između sebe, a posle i jedno razvijeno tradicionalno rvanje koje je veoma rašireno u Makedoniji. Možda je to bio jedan presudni moment koji sam ja osjetio da tu reži jedan strašan ljudski potencijal. I na moje veliko zadovoljstvo moram da kažem da se uopšte nisam prevario. Danas slobodni stil je u stvari slobodni stil koji se razvio u Socijalističkoj Republici Makedoniji. To je slobodni stil koji reprezentuje našu samoupravnu socijalističku zajednicu na svim borilištima sveta. I mogu da kažem da za ovih 15 godina od kada postoji Hrvački savez, veliki broj Hrvača iz Socijalističke republike Makedonije kao reprezentanti Jugoslavije nastupali su na olimpijskim igrama, svjetskim i evropskim šampionatima, balkanskim igrama i dali veoma značajna ostvarenja. Ja koristim priliku da izrazim svoje duboko poštovanje i Hrvačima, trenerima, sudijama i njihovim funkcionerima koji su doprinili da se rvanje tako razvije da ono može danas da slavi ponosno jedan jubilej.